Poštovani slušalci i gledalci Radio Televizije Gradiška, želimo vam dobar dan. Danas, između ostalog, pričamo i o školstvu i obrazovanju, tačnije o visokom obrazovanju, o Univerzitetu u Banja Luci i fakultetima. Naš gost danas, docent doktor Bojan Vlaški, prodekan na Pravnom fakultetu Univerziteta u Banja Luci. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala i pozdrav vama i vašim gledaocima i slušaocima. Drago nam je, evo, što ste danas sa nama, da kažemo nešto više o aktivnostima na Pravnom fakultetu i o karakteristikama uopšte Pravnog fakulteta Univerziteta u Banja Luci. Znamo da u narednom periodu prvo ono što slijedi jeste upis studenata nove generacije. Kada je to planirano, evo, za sami početak? Pa ja bih rekao, mi smo za ovu narednu akademsku godinu planirali upis studenata na sva tri ciklusa studija, i to na prvi ciklus planiramo upisati 160 studenata, čega 150 na budžet prema zakonskom rješenju ovog novog zakona o visokom obrazovanju, što predstavlja jedan vid finansijskog rasterećenja studenata i njihovih roditelja. Pored toga planiramo upisati 5 studenata stranih državljana i 5 vanrednih studenata na prvom ciklusu osnovnih studija. Na drugi ciklus master studija planiramo upisati 60 studenata, od čega 10 na budžet, 20 samofinansirajućih studenata i 30 vanrednih studenata. Pored toga, na treći ciklus doktorskih studija planiramo upisati 10 samofinansirajućih studenata. Kada su planirani, kada je planiran prijemni ispit? Ja ću govoriti o prijemnom ispitu na prvi ciklus studija iz razloga što za drugi i treći ciklus studija ne planiramo prijemni ispit. Dakle, kandidati će predati svoje prijave i na osnovu onih uslova koji su propisani konkursom će biti upisani na drugi i treći ciklus studija. Kada je riječ o prvom ciklusu studija, mi očekujemo 8. juna da će biti objavljen konkurs za upis na sva tri ciklusa, uključujući i prvi ciklus studija, i nakon toga kandidati će moći period od 20. do 24. juna da predaju svoje prijave na konkurs za upis. Pored toga, što je značajno za buduće brucoše Pravnog fakulteta, mi na fakultetu ćemo organizovati već tradicionalnu pripremnu nastavu za prijemni ispit, koja će prema planu biti održana 17. ovog juna mjeseca u periodu 9 do 15 časova, i ta pripremna nastava obuhvata one oblasti koje će se polagati na prijemnom ispitu, a to su istorija i srpski jezik i književnost. Ono što je značajno je da će prezentacije sa pripremne nastave pratiti strukturu priručnika za prijemni ispit na Pravnom fakultetu, a prema tom priručniku se pripremaju pitanja za prijemni ispit, tako da svakako bi pozvao sve buduće studente Pravnog fakulteta prvog ciklusa da budu prisutni na toj pripremnoj nastavi, da se na taj način što bolje pripreme za prijemni ispit. Sam prijemni ispit je planiran za ponedjeljak 27. jun ove godine u 9 časova. Ispit će se održati u prostorijama Pravnog fakulteta. I nakon ispita obaveza komisije, koju inače osniva dekan, je da utvrdi rang listu uspješnih kandidata. Ta rang lista će biti objavljena najkasnije do 1. jula. Pravilo je prethodnih godina da ta rang lista bude objavljena već naredni dan od dana održavanja prijemnog ispita. Kandidati koji polože prijemni ispit, a to su svi oni kandidati koji ostvare najmanje 15 bodova na kvalifikacionom ispitu, i naravno, uz te ostvarene bodove mi vrednujemo i uspjeh u tokom srednjoškolskog obrazovanja, tako da ta rang lista se formira kako na osnovu pokazatelja rezultata sa ispita, tako i na osnovu uspjeha u srednjoj školi. Svi kandidati koji budu ispunjavali uslove moći će da se upišu na Pravni fakultet u periodu od 4. do 8. jula ove godine. Sve se sabira, svi ti rezultati, pa se određuje koje mjesto. Na osnovu zbira svih ocjena tokom srednjoškolskog obrazovanja, koje su namnože sa brojem 10, pa se izvodi neki prosjek i taj broj bodova sabira sa brojem bodova sa kvalifikacionog ispita. Prednost u slučaju da se desi da dva kandidata imaju isti broj bodova, prednost ima kandidat koji ima više bodova na kvalifikacionom ispitu.
Uopšte kada je riječ o samom upisu, to se prvenstveno odnosi na brucoše, na studente prve godine. Šta je sa drugim i trećim ciklusom koje ste pomenuli? Oni budu, upis bude kasnije? Upis će biti kasnije i to u toku oktobra mjeseca. Mada se oni mogu već sada interesovati, prijaviti, kontaktirati našu referentkinju za postdiplomske studije nakon raspisivanja konkursa, jer sam konkurs koji će, kao što sam rekao, biti objavljen 8. juna za upis na sva tri ciklusa, od dana raspisivanja konkursa svi kandidati zainteresovani i za drugi i za treći ciklus mogu se obratiti nadležnim službama na Pravnom fakultetu. Brucoši su svakako upućeni na studentsku službu Pravnog fakulteta koja radi svakog radnog dana od 8 do 4, a posebno, to sam propustio da kažem, a važno je da to naglasim radi budućih naših studenata, postoji mogućnost za one koji ne budu u prilici da dođu u Banja Luci da se prijave na ovaj konkurs za upis, za prijem na Pravni fakultet, da se prijave elektronskim putem. I sve informacije su dostupne na internet stranici Pravnog fakulteta. Tako da je to nešto. I to je nešto novo, da kažemo, na neki način da se olakša onima koji ne mogu da prisustvuju. U suštini, koje su to prednosti studiranja na univerzitetu u Banja Luci, konkretno evo na Pravnom fakultetu? Pa ja bih prije svega istakao da je Pravni fakultet univerziteta u Banja Luci Pravni fakultet sa najdužom tradicijom u Republici Srpskoj. Naši profesori, kako sadašnji, tako i bivši, su obavljali i obavljaju najodgovornije funkcije u našem društvu, institucijama zakonodavne, izvršne, sudske vlasti. Osim toga, diploma našeg fakulteta je izuzetno tražena na tržištu rada, ne samo u Republici Srpskoj, čak i izvan nje. Naš moto je da mi studentima ne dajemo samo zvanje diplomiranog pravnika, nego im pružamo i znanje koje će im biti potrebno da bi obavljali kvalitetan rad u praksi. I to i poslodavci prepoznaju. Osim toga, morao bih istaći da smo pogotovo posljednjih godina, pa rekao bih i deceniju unazad, posebnu pažnju posvetili praktičnom obrazovanju naših studenata. Naši asistenti u vidu vježbi rade praktično sa studentima, uče ih da pišu podneske, žalbe, tužbe, sudske presude. Pored toga, do pojave ove pandemije smo imali značajno učešće kolega iz prakse, sudija, tužilaca, advokata, koji su dali značajan doprinos i obučavali studente, pripremali sa njima simulacije pravnih postupaka, što je svakako bilo korisno za naše studente. Pandemija je prekinula tu vrstu aktivnosti, ali namjeravamo da već od naredne akademske godine se vratimo i tom praktičnom radu na fakultetu. Pored toga, istakao bi da na Pravnom fakultetu imamo bogat vannastavni život, vannastavne aktivnosti. Već, mogu reći, više godina, pa više od decenije unazad djeluje na Pravnom fakultetu Centar za retoriku i govorništvo, institucija oratorija koji je nadaleko poznat sa svojim godišnjim takmičenjem u besjedništvu. Pored ove sekcije imamo i debatni klub Alkibijad, čiji članovi učestvuju na takmičenjima i ostvaruju dobre rezultate. Pored toga, naveo bih i brojne pravne klinike koje organizujemo za ljudska prava i slobode, kriminalističko-forenzičku kliniku. Naši studenti učestvuju na Moot Court takmičenjima kako u Bosni i Hercegovini, tako i u regionu, pa i u Europi, i bilježe također značajne rezultate. Čak su osvajali i neke nagrade na tim takmičenjima. Još bih dodao posljednjih godinu dana posebnu aktivnost jedne nove sekcije književno-pravnog kluba koji okuplja pojedine profesore, asistente i studente našeg fakulteta, pa i u saradnji sa kolegama sa drugih fakulteta našeg univerziteta, gdje su na Pravnom fakultetu bile organizovane književno-pravničke večeri. Imali smo i dvije zapažene predstave, jednu kojim su naši studenti podsjetili na Hercegovački ustanak, poznatu Nevesinjsku pušku, drugu kojom je obilježena godišnjica Dušanovog zakonika, tako da su i to neke značajne aktivnosti koje mi sprovodimo. I na kraju,
Posebno bih istakao značaj postojanja dva studentska udruženja na našem fakultetu, gdje oni svojim aktivnostima stalno nastoje da pruže bolje uslove studentima i tako kroz međusobnu konkurenciju omogućavaju našim studentima bolje uslove studiranja, pa čak bih rekao, prethodnih godina smo imali primjere da kroz te njihove aktivnosti studentskog stažiranja i prakse neki naši studenti su našli zaposlenje nakon završetka fakulteta. Evo, sve te brojne aktivnosti koje ste pomenuli u suštini daju velike mogućnosti svim studentima i ovo dodatne i kroz organizacije, udruženje, kroz te dodatne aktivnosti da se usavršavaju i da mnogo toga nauče pa da se opredijele za nešto što im više odgovara. Jeste, svakako. Na studentima i da izaberu kojim će putem ići, a mi smo tu da im ponudimo što više različitih, a njima korisnih aktivnosti. Vi ste svakako pomenuli spajanje teorije i prakse i da se to pokazalo kao veoma značajno. Kada je riječ uopšte o pravnom fakultetu, koliko traje studiranje? Koliko traje? Ako govorimo o prvom ciklusu studija, studij traje 4 godine, to je 8 semestara, nekih 34 predmeta, što obaveznih, što izbornih. Studenti na 3. i 4. godini imaju mogućnost da biraju predmete i na taj način da se usmjere u određenu oblast, ali pravi vid usmjeravanja su u stvari master studije, tako da bih pozvao svakako i sve naše diplomirane studente, pa i diplomirane pravnike koji su diplomirali na drugim pravnim fakultetima, a koji ispunjavaju uslove za upis, da upišu master studij na našem fakultetu, jer smo mi master studij osmislili kao jedan vid usmjeravanja u konkretne oblasti prava. Kada je riječ o naučno-istraživačkom radu, koliki se tu značaj daje i pažnja? Pa, obavljamo značajne aktivnosti iz nekog prethodnog perioda, imamo i nekih novih aktivnosti. Da kažem, ja sam konkretno i prodekan za naučno-istraživački rad i međunarodnu saradnju, pa mogu možda i malo više govoriti o tome. Kada je riječ o naučno-istraživačkom radu, mi izdajemo 2 časopisa. Jedan je godišnjak Pravnog fakulteta Univerziteta u Banja Luci i taj časopis je prema posljednjoj kategorizaciji resornog ministarstva u prvoj kategoriji časopisa, naučnih časopisa u Republici Srpskoj, što je značajan rezultat za nas i mi smo ponosni na njega. Pored ovog časopisa, u saizdavaštvu sa Pravnim fakultetom u Prištini, sa privremenim sjedištem u Kosovskoj Mitrovici, izdajemo časopis Srpska pravna misao. Ovaj časopis je 2. kategorija prema ovoj kategorizaciji našeg ministarstva, a očekujemo da će Srpska pravna misao biti kategorisana od ove godine i u Republici Srbiji. Pored časopisa, značajnu pažnju posvećujemo i međunarodnoj naučnoj saradnji i evo, prilika je da informišem javnost i da pozovem sve zainteresovane na međunarodni naučni skup koji ćemo organizovati 15. i 16. septembra ove godine na Pravnom fakultetu pod nazivom Izazovi perspektive razvoja pravnih sistema u 21. vijeku. Inače, to je 2. međunarodni naučni skup koji ćemo organizovati na fakultetu. Prvi smo organizovali uoči pandemije februara 2020. godine. Ovaj novi planirani naučni skup ćemo organizovati uz podršku Međunarodne katedre za bioetiku i u saradnji sa Institutom za uporedno pravo u Beogradu, također Udruženjem pravnika za medicinsko i zdravstveno pravo i Centrom za bioetičke studije iz Beograda. Pored toga, htio bih da naglasim da naši profesori i asistenti učestvuju u brojnim projektima. Ja ću navesti samo 2 najskorija. Jedan je nacionalni harmonizacija prava Republike Srpske i Bosne i Hercegovine sa pravom Evropske unije koji smo, da kažem, realizovali u toku prethodne 2 godine. I drugi koji još uvijek traje, a u saradnji sa kolegama sa univerziteta i pravnih fakulteta iz Bosne i Hercegovine i Italije, Ustav Bosne i Hercegovine, Evropske integracije, akademska platforma za diskusiju. Dakle, obavljamo i te projektne aktivnosti. Pored toga, značajno smo unaprijedili međunarodnu saradnju i razmjenu studenata, osoblja, učestvujemo i kao fakultet, svakako i kao dio članica našeg univerziteta u Erasmus Plus programu razmjene.
naši studenti odlaze na univerzitete širom Evrope. Nedavno nam se dvoje studenata vratilo sa univerziteta Saarland u Njemačkoj. Prošle godine smo ugostili doktoranda sa univerziteta u Granadi, u Španiji, tako da aktivni smo i na tom polju. Naši profesori i asistenti vrše istraživanja na drugim pravnim fakultetima, institutima, univerzitetima. Posebno smo tu ponosni na saradnju koju imamo sa Pravnim fakultetom u Beogradu, Univerziteta u Beogradu, i sa Institutom za uporedno pravo iz Beograda. Brojne aktivnosti ste naveli i više svakako sadržaja. Ima li još nešto važno kada je riječ o promociji samog Pravnog fakulteta? Odnosno, drugim riječima, Pravni fakultet nudi široke mogućnosti. Zašto, evo, budući studenti mogu da i trebaju da odaberu upravo Pravni fakultet? Pa ja bih još jednom podvukao znanja koja pruža ovaj fakultet. I zaista se pokazalo, ja ću spomenuti primjer naših studenata koji su diplomirali na Pravnom fakultetu, upisali postdiplomske studije na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu, i gdje su kolege iz Beograda izuzetno zadovoljni znanjem koji studenti iz Banja Luke pokazuju na postdiplomskim studijama. Znači, mi to znanje koje mi pružimo se može mjeriti sa znanjem koje pružaju i vodeći pravni fakulteti u našem regionu. Osim toga, naglasio sam, poslovna zajednica prepoznaje kvalitet znanja koja naši studenti stiču na Pravnom fakultetu, i nakon završetka fakulteta studenti se pa relativno kratko čekaju na zaposlenje. Još uvijek je velika potražnja, da kažemo, kada je riječ o oblasti prava i zapošljavanju ljudi. Hvala vam najljepše što ste sa nama podijelili sve ove važne informacije za buduće studente. Evo, mi ćemo svakako i u narednom periodu pominjati termine prijemnih ispita. Nadamo se da su dobili više informacija o samom Pravnom fakultetu. Hvala vam još jednom što ste bili naš gost. Hvala vama. Poštovani slušaoci i gledaoci Radio Televizije Gradiška, naš gost bio je docent dr. Bojan Vlaški, prodekan na Pravnom fakultetu Univerziteta u Banja Luci. Hvala za pažnju.